Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Prema podacima iz COVID ambulante Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, juče u Staroj Pazovi je bila 31 novoinficirana osoba koronavirusom, a u ponedeljak čak 100. Dnevno kroz COVID ambulantu, gde rade u dve smene po dve ekipe medicinara, prođe i do 200 pacijenata, a u odnosu na broj testiranih oko trećina bude pozitivna na virus korona. U proseku 30 njih za prvu dozu se prijave, a ostali za drugu i treću dozu. Od ponedeljka je vakcinalni punkt premešten na kompleks pazovačkih bazena, gde se dnevno javi od 120 do 180 osoba, a uporedo sa imunizacijom protiv koronavirusa počela je i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Za vakcinu protiv sezonskog gripa mora se doći u dom zdravlja kod svog lekara. Zvanična preporuka i stav Ministarstva zdravlja je da se obe vakcine, kako protiv koronavirusa, tako i protiv sezonskog gripa, mogu primiti istog dana, ali ne u istu ruku. I prethodno se treba posavetovati sa izabranim lekarom. Trenutno su dostupne vakcine protiv sezonskog gripa za punoletne građane do 65 godina, a očekuje se i drugi kontingent četvorovalentnih vakcina za starije od 65 godina. Lekari poručuju da je vakcinacija put za smanjenje pritiska na zdravstveni sistem. U posljednje dva dana dve porodilje su umrle od posljedica infekcije koronavirusom, obe su bile nevakcinisane. Time se broj trudnica i porodilja umrlih od početka godine popeo na 10. Profesor Predrag Sazdanović, državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, za RTS je rekao da je izabrani lekar onaj kome pacijent veruje i da oni imaju zakonsku obavezu da preporuče vakcinaciju, a da je na pacijentu da li će preporuku prihvatiti. U Beogradu je prema podacima Gradskog zavoda za zaštitu zdravlja vakcinisano 58,7% građana, naveo je zamjenik gradonačelnika Goran Vesić i rekao da se Beograd bliži prvom cilju od 60% vakcinisanih. Prema posljednjim informacijama od posljedica infekcije koronavirusom u Srbiji je preminula 51 osoba. Koronavirus je potvrđen kod još 6.699 ljudi, od testiranih 22.314 uzoraka. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je po dolasku u Rašku sa predstavnicima Srba na severu Kosova i Metohije da je povodom današnjih dešavanja kontaktirao specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka i rekao šta misli o tome. Kosovska policija saopštila je danas da je završena akcija protiv krijumčarenja robe, tokom koje je, kako je navela, 6 policajaca povređeno, a 3 osobe uhapšene na severu Kosova i Metohije. U saopštenju se navodi da je ukupno 8 osoba uhapšeno na Kosovu i Metohiji, od kojih 3 na severu, među kojima je jedan Srbin, dok su drugo dvoje Albanac i Bošnjak. Generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićović rekao je za RTS da je brzina posljednjeg povećanja cene nafte najveća do sada. Ova cena nije bila još od 2010. godine, kada je barel bio 100 dolara, naveo je Mićović, ocenjujući da posle ovako naglog skoka sledi blagi pad cene. Cene sirove nafte zabeležile su još jedan skok. Probijena je barijera od 80 dolara po barelu. U nekim državama u okruženju već se beleže veća poskupljenja derivata. Postavlja se pitanje šta je razlog i kako će se to odraziti na cene na našim pumpama. Uzrok za ovaj skok je porast ekonomske aktivnosti u državama koje su posle vakcinacije počele da ukidaju restrikcije. U isto vreme, zalihe velikih proizvođača su ograničene, pa i to utiče na cene. Zbog planiranih radova u elektromreži, sutra od 8.30 do 10 časova bez struje će ostati potrošači iz Novih Banovaca u sljedećim ulicama: ulica Dunavska, Gorana Šolajića, Miroslava Antića, Zmajeva, Banatska, ulica Bačka i Alaska. Također istog dana od 10.30 do 12.30 u Staroj Pazovi bez struje će ostati potrošači u ulicama Vojvođanska, Kamenjareva od početka do restorana Vojvodina, Boračka, Nikola Momčilovića od Karađorđeve do ulice Hvjezdoslavove, Martina Kopčika, Karađorđeva, Parna strana od broja 60 do broja 112, ulica Karađorđeva od broja 61 do ulice Milivoja Veselinovića, zgrade u ulici Hvjezdoslavova.
Istog dana od 13 do 14 časova takođe u Staroj Pazovi struje neće imati ulica Baniska, Krajiška, Grmečka, Pere Ninkovića do Grmečke pa do kraja ulice. Prva faza u realizaciji programa Moja prva plata, prijavljivanje poslodavaca i oglašavanje pozicija je završena krajem septembra ove godine. Na sajtu Moja prva plata se trenutno nalaze sve odobrene pozicije na koje kandidati mogu konkurisati do 31. oktobra. Oko 200 nezaposlenih lica sa staropazovačke teritorije ima priliku da dobije svoje prvo zaposlenje kroz ovaj program, istakla je direktorka filijale Sremska Mitrovica Marijana Grabić. Ovim programom mladima bez radnog iskustva se omogućava da obave praksu na konkretnim poslovima kod poslodavaca, na taj način steknu znanja, veštine i kompetencije za rad i tako povećaju svoje mogućnosti za zapošljavanje. Sutra u većem delu zemlje promenljivo oblačno i suvo vreme sa sunčanim intervalima. Na jugu i istoku zemlje pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 7, a najviša dnevna će biti od 6 do 12 stepeni. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.